savjetnik bivšeg takozvanog kosovskog predsjednika Hašima Tačija Adil Behramaj ocenio je da je Albin Kurti mogao da sklopi sporazum sa Srbijom bez slanja specijalaca. Behramaj je na Facebooku ocenio da je kosovski premijer slanjem specijalaca na prelaze Jarinje i Brnjak napravio politički spektakl. Zašto je Kurti morao da napravi ovaj nered na severu? Mogao je da pošalje Besnika Besljimija u Brisel da sklopi sporazum i bez pravljenja političkog spektakla sa specijalnim jedinicama. Poslao ih je i ostavio bez hleba. To je uznemirilo njihove porodice i sve građane i na kraju je poslao svoju zamenu da sklopi sporazum sa Srbijom, koji je mogao da sklopi i bez izazivanja ovog političkog nereda, istakao je Behramaj.